Orkestar Damar. Projekat vrsnih akademskih muzičara okupljenih oko sevdaha, muzičkog izraza koji na najbolji način otkriva najdublja osjećanja. Vrhunska muzika za koncerte i svečane događaje. Izvođenje tradicionalnih sevdalinki u modernim aranžmanima. U Stambolu na Bosforu bolan paša leži, duša mu je na izdahu crnoj zemlji teži. Molitva je njemu sveta, dok mu jezin s minareta uči glasom svih. Ajla, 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 selam aleikum. Ajla, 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 selam aleikum. Orkestar Damar.